Psalam 35. Gospode, budi suparnik suparnicima mojim, udri one koji udaraju name, uzmi oružje i štit i digni se meni u pomoć. Potegni koplje i presijeci put onima koji me gone, reci duši mojoj, ja sam spasenje tvoje. Neka se postide i posrame koji traže dušu moju, neka se odbiju natrag i postide koji mi zlo hoće. Neka budu kao prah pred vjetrom i anđeo gospodnji neka ih progoni. Neka bude put njihov taman i klizav i anđeo gospodnji neka ih tjera. Jer ni zašto zastriješe mrežom jamu za mene, ni zašto iskopaše jamu duši mojoj. Neka dođe na njega pogibao nenadana i mreža koju je namjestio neka ulovi njega. Neka on u nju padne na pogibao. A duša će se moja radovati o Gospodu i veselit će se za pomoć njegovu. Sve će kosti moje reći, Gospode, ko je kao ti koji izbavljaš stradalca od onoga koji mu dosađuje i mištega i ubogoga od onoga koji ga upropašćuje? Ustaše na me lažni svjedoci, što ne znam, za ono me pitaju. Plaćaju mi zlo za dobro i sirotovanje duši mojoj. Ja se u bolesti njihovoj oblačih u vreću, mučih postom dušu svoju i molitva se moja vraćaše u prsima mojima. Kao prijatelj, kao brat postupah. Bijah sjetan i s oborenom glavom kao onaj koji za materom žali. A oni se raduju kad se ja spotaknem i kupe se name, zadaju rane, ne znam zašto, čupaju i ne prestaju. S nevaljalim i podrugljivim besposličarima škrguću name zubima svojim. Gospode, hoćeš li dugo gledati? Otmi dušu moju od napadanja njihova, od ovih lavova jedinicu moju. Priznavaću te u saboru velikom, usred mnogoga naroda hvaliću te. Da mi se ne bi svetili koji mi zlobe nepravedno i namigivali očima koji mrze name nizašto. Jer oni ne govore o miru, nego namirne na zemlji izmišljaju lažne stvari. Razvaljuju name usta svoja i govore, dobro, dobro, vidi oko naše. Vidiš, Gospode, nemoj mučati, Gospode, nemoj odstupiti od mene. Probudi se, ustani na sud moj, Bože moj i Gospode, i na parnicu moju. Sudi mi po pravdi svojoj, Gospode Bože moj, da mi se ne svete. Ne daj da govore u srcu svojem, dobro, to smo htjeli. Ne daj da govore, proždrije smo ga. Neka se postide i posrame svi koji se raduju zlu mojemu. Neka se ubuku u stid i u sram koji se razmeću nadamnom. Neka se raduju i vesele koji mi žele pravdu i govore jednako. Velik Gospod koji želi mira sluzi svojemu. I moj će jezik kazivati pravdu tvoju i hvalu tebi svaki dan.